U četvrtak u dvorani Kulturnog centra u Pančevu biće održan revijalni koncert klasičara pod nazivom Pančevo All Star Classical Music. Nastupit će brojni muzičari iz tog grada. Pančevo decenijama slovi za izrazito plodnu muzičku sredinu kada je klasična muzika u pitanju. A koliko će muzičara učestvovati, to pitamo našu Aleksandru Vlajić, koja nam se javlja uživo iz Pančeva. Aleksandra? Ivana, više od 50 muzičara biće na sceni Kulturnog centra i priprema se pravi spektakl. Više o samom programu čućemo od Slobodana Tanasijevića, muzičkog urednika Kulturnog centra, negde idejnog tvorca, evo, All Star Classical Music ovde u Pančevu, zaista dosta muzičara na sceni. Pa eto, Pančevo se pokazalo kao jedna izuzetno bogata, umetnički bogata scena i potentna. Naravno, danas imamo niz muzičara koji su obeležili kako domaću scenu, tako i međunarodnu. Nabrajajući sve učesnike ovog festivala, mi shvatamo da osim pedagoga koji se profesionalno bave svojim poslom, znači obrazovanjem i studenta i srednjoškolaca i u nižim razredima osnovne muzičke škole, osim tog pedagoškog dara, oni imaju i koncertni dar koji će, nadam se, u punoj meri obeležiti ovaj program. Ono što bismo na početku rekli, to jest da u dvorani Kulturnog centra, znači 16. u 20 časova, nastupa jedna zanimljiva plejada domaćih muzičara na čelu sa Ognjenom Popovićem, on je inače profesor na Muzičkoj akademiji u Beogradu, solista i član Beogradske filharmonije. Tu imamo pored njega niz drugih muzičara, što solista, što članova određenih trija, kvarteta i većih orkestarskih grupacija. Pre svega tu je ansambl Pan Artist, o kojem će kasnije nešto biti reči više, i naravno Pančevački duvački orkestar pod upravom Borisa Matijevića. Dobro. Koliko će trajati sam program, evo to da kažemo, i da li će ovo prerasti u tradiciju? Pa mi se iskreno nadamo. To je i bio cilj da se Pančevo na ovaj način postavi na muzičku mapu Srbije i regiona. Mi već to jesmo sa određenim festivalima koje organizujemo, pre svega tu je značajan jazz festival, Classic Fest kao festival klasične kamerne muzike i Etnokom festival, festival world muzika. A što se tiče interesovanja publike, to najbolje govori podaci sa blagajne. Sve je rasprodato. Tako je. Uživaće oni koji su nabavili karte. A sa nama je i Vojkan Popović, vaš ansambl Pan Artist, takođe će učestvovati na ovom koncertu. Eto, šta ćete izvesti, šta ste pripremili? Vi se inače bavite baroknom muzikom. Tako, bavimo se baroknom muzikom. Inače, orkestar Pan Artist i kamerni ansambl. Nas ima 15-oro i predstavit ćemo se sa Corellijevim koncertom Grosso. Probe su u veliku toku, pripremate se. Koliko... Čekamo da nastupimo. Koliko znači evo, ovako jedan koncert gde se zaista naši muzičari okupljaju na jednom mestu, izuzetno, koji su, imaju internacionalni i domaće karijere? Tako, izuzetno značajno. Vi čuli ste kako već imena će doći ovdje svirati. To je veliko zadovoljstvo što smo i mi eto sa njima zajedno na sceni. Vaš nastup traje oko 10 minuta, tako otprilike svi. Tako je, od 10 minuta smo izdvojili za ovaj koncert. Jer zaista je mnogo muzičara na sceni. Hvala vam puno. Eto, čuli ste, karte su rasprodate, svi oni koji su kupili karte naravno uživaće, a mi se zaista nadamo da će ovo postati tradicija i da ćemo imati prilike da još koji put pogledamo naše vrhunske muzičare na sceni Kulturnog centra.